eksplozivan govor u Bužimu. Pogledajte kakvu poruku je Željko Komšić poslao američkoj ambasadi u Bosni i Hercegovini. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić sinoć se obratio okupljenima na obilježavanju 32. godišnjice formiranja 505. Viteške brdske brigade na manifestaciji Slobodarski dani Bužima. On je na početku čestitao organizatorima i kazao kako bi se mnogi trebali ugledati na Bužim, na odnosu prema komandantu Izetu Naniću, prema borcima i agresiji na Bosnu i Hercegovinu. Pozdravio je i Bošnjake, pripadnike jedinica koje su odbranile Republiku Hrvatsku. No građani Bužima s posebnom pažnjom pratili su Komšićev govor i neizravne poruke upućene američkoj ambasadi u Bosni i Hercegovini, koja se nedavno glasila povodom podizanja spomenika generalu Alagiću na Vlašiću. Kako vas nije stid, zašto to radite? Jel mislite da je to put do mirne Bosne? Bosna može biti mirna samo na istini, a istina je da mi svi kao pripadnici armije Republike Bosne i Hercegovine i MUP Republike Bosne i Hercegovine i svi oni ljudi koji su bili uključeni u odbranu Bosne i Hercegovine nikada nikome nismo otimali ono što nije naše. Mi smo branili svoje, nikada nismo posezali za tuđim i mi to ne znamo. Nismo tako učeni ni odgajani. Ali zato ćemo krvavo da branimo ono što je naše. Zašto nas pokušavate poniziti? Nećete nas uspjeti poniziti. Šta je problem kad kažeš da voliš svoju zemlju? Kazao je između ostalog u svom govoru Željko Komšić. Američke sankcije. NLB banka nije htjela pustiti plate radnicima ATV-a. Automatski je, navode, iz NLB-a stigao dopis da ne posluju sa preduzećima sa liste Američkog ministarstva financija Ureda za kontrolu strane imovine. NLB banka Banja Luka jučer nije htjela da pusti plate radnicima ATV-a, televizije koja se nalazi na crnoj listi Sjedinjenih Američkih Država. A jutro su te uplate, doduše pojedinačne, sasvim uredno stigle na račune naših radnika. Tokom jučerašnjeg dana doznačena su sredstva NLB banci kao i spisak radnika K2, navodi alternativna televizija. Automatski je, navode, iz NLB-a stigao dopis da ne posluju sa preduzećima koja su na američkoj crnoj listi. Ako je jučer bio negativan odgovor, a danas pozitivan, vjerojatno da postoji određeno nepoštovanje zakonskih i podzakonskih akata. Imali smo mi takvih situacija u proteklih nekoliko mjeseci i u nekim drugim bankama smo reagirali i po pitanju nekih drugih pravnih lica, kaže Srđan Šuput, direktor Agencije za bankarstvo entiteta RS. Mi ćemo morati da uđemo u nadzor jer nam je to osnovna uloga da vršimo nadzor, da kontrolišemo da li je došlo do narušavanja zakonskih akata. Dobili smo pritužbe određenog broja radnika, mi ćemo to utvrđivati. Kako moramo da štitimo banke, moramo da štitimo i korisnike, dodaje Šuput. Dječak poginuo u udaru groma tokom nevremena, drugo dijete teško povrijeđeno. 15-godišnji dječak smrtno je stradao u udaru groma u gradu Waldsheimu u pokrajini Baden-Württemberg. Iz policije je saopšteno kako su nesretni 15-godišnjak i još jedna mlada osoba stajali na brdu ispod stabla tokom grmljavinskog nevremena koje je pogodilo dio Njemačke u srijedu 14. augusta. Drugo dijete je prevezeno u bolnicu sa ozbiljnim povredama. Podsjećamo, u srijedu 14. augusta snažne oluje su zahvatile dijelove Njemačke, uključujući i Baden-Württemberg. Policija je još uvijek nije utvrdila zašto je dvoje mladih tokom oluje bilo na otvorenom, daleko od bilo kojeg grada. U blizini se nalazilo samo uzletište za avione, ali nije jasno da li su oni prije udara groma bili na njemu. Prema procjenama, godišnje zbog udara groma u Njemačkoj pogine 7 osoba, a blizu 120 bude povrijeđeno. Švedska, prva zemlja van Afrike sa registrovanim slučajem majmunskih boginja.
Švedska je u četvrtak potvrdila svoj prvi slučaj virusne infekcije Mpox, odnosno majmunske boginje, što je ujedno i prvi slučaj van Afrike, dan nakon što je Svjetska zdravstvena organizacija drugi put u 2 godine ovu bolest proglasila globalnom krizom javnog zdravstva. Osoba se zarazila dok je boravila u dijelu Afrike, gdje je velika epidemija bolesti, izjavila je na konferenciji za novinare Olivia Wigzell, glavna direktorica Švedske agencije za javno zdravstvo. Svjetska zdravstvena organizacija oglasila se zbog boginja koje se šire bliskim kontaktom, nakon što se epidemija u Demokratskoj Republici Kongo proširila na obližnje zemlje ozbiljnijom vrstom bolesti. Sada smo tokom poslijepodneva dobili potvrdu da u Švedskoj imamo jedan slučaj ozbiljnije vrste boginja, one koja se zove Clade 1, kazao je ministar zdravstva i socijalne zaštite Jakob Forssmed na konferenciji za novinare. Wigzell je izjavila da je zaražena osoba primila medicinsku njegu i upute u skladu sa preporukama zdravstvene agencije. Ovaj slučaj je prvi uzrokovan Kleidom 1 koji je dijagnosticiran van afričkog kontinenta. Oboljela osoba također je zaražena tokom boravka u regiji Afrike, gdje postoji velika epidemija Mpox Clade 1, kazala je ona, prenosi agencija Reuters.